Testovi znanja iz arhitekture i građevine i rad u softverskim alatima su teorijske discipline, dok se praktične odnose na zidarske i keramičke radove za montere suve gradnje i rukovalce građevinskom mehanizacijom. Neki takmičari su učestvovali više puta i postigli zapažene rezultate, a neki se ove godine takmiče prvi put. Učestvovao sam prethodne dve godine baš na ovom takmičenju. 2022. je prvo mesto iz građevinskih konstrukcija, a prošle godine je četvrto mesto iz Arhikeda. Nadam se najbolje i kao i svako volela bih da bude neko mesto, ali ne znam, vidjet ćemo. Da li si do sada učestvovala na nekom takmičenju ovog tipa? Pa ne, nisam. Ja sam u osnovnoj školi, ono standardno, ali ovako ne. Među takmičarima su i učenici Politehničke škole u Subotici. Oni su se takmičili u oblasti tehnologije građevinskih radova. To su teorijska znanja iz organizacije, da tako kažem, građenja, gde treba da proračuna učinke mašina ili da uradi jedan dinamički plan izvođenja radova na gradilištu, da izračuna potrebnu količinu materijala, tako da ima, da kažem, dosta računanja i dosta nekog logičkog razmišljanja, treba da poveže i druge stručne predmete kroz ovaj predmet. Prva tehnička škola u Kragujevcu je odlukom zajednice građevinskih škola drugi put domaćin Republičkog takmičenja geodetskih i građevinskih škola Srbije, koje je organizovano i na poligonu preduzeća za puteve Kragujevac. Učenici se takmiče iz oblasti građevinarstva, arhitekture, ima 7 teoretskih i 4 praktične veštine. Jedno od najvećih takmičenja u Srbiji zvanično je otvorio Dušan Aleksić, član Gradskog veća za obrazovanje. Izuzetno nam je značajno što se taj događaj održava upravo u Kragujevcu, jer Kragujevac je obrazovni centar Šumadije i Pomoravlja, grad koji ima i veliki broj predškolskih ustanova i osnovnih i srednjih škola đaka i koji je univerzitetski centar i zato kažem obrazovni centar ovog dela Srbije. Takmičenju su prisustvovali predstavnici Arhitektonskog fakulteta iz Beograda, Novog Sada i Niša, a ovo je bila i prilika da takmičari pokažu svoje znanje i veštine kako bi stekli dodatno iskustvo i upisali jedan od prestižnih fakulteta u Srbiji.